Projekat gledanja u Kaldrmu akademske inicijative Forum 10 bit će nastavljen. Prva faza obuhvatala je razgovore sa svedokinjama vremena kada je 1952. godine donet zakon o zabrani nošenja zara i feređe, a sada će se o tom događaju istraživati u istorijskim arhivima Sandžaka i Bosne i Hercegovine. Projekat je i ove godine podržao Ministarstvo kulture i informisanja kao i grad Novi Pazar. Ispred akademske inicijative Forum 10 Fahrudin Klaničanin kaže da je zadovoljan što su donatori prepoznali značaj projekta gledanja u Kaldrmu koji ima cilj očuvanja istorije Bošnjaka. Projekat će biti nastavljen i ove godine. Ono što je karakteristično za drugu fazu realizacije jeste da će naš istraživački tim krenuti da radi u arhivima. Prikupit će se arhivska građa koja će biti prikazana u dokumentarnom filmu, ali takođe ćemo nastaviti da snimamo i razgovore sa svedokinjama iz perioda 1951. godine kada je otpočelo sprovođenje zakona o zabrani nošenja zara i feređe. Mi se nadamo da će film Gledanje u Kaldrmu, koji problematizuje temu zabrane zara i feređe 1950. godina u tadašnjoj Jugoslaviji, posebno na teritoriji Sandžaka, ugledati svetlost dana negde na jesen. Ono što je karakteristično jeste da se on radi u formi dokumentarnog filma, ali ćemo pored obimnog snimljenog materijala, pored dokumentarnog filma, uraditi i jedan serijal emisija vezanih za ovu problematiku. Takođe, jedna vrlo zanimljiva vest jeste da je projekat, odnosno film Gledanje u Kaldrmu će biti prikazan i na festivalu dokumentarnog filma u Kopenhagenu, odnosno u Danskoj negde krajem oktobra. Naša organizacija je dobila poziv, a s obzirom na tematiku ovog filma i ono što on obrađuje, mi ćemo svakako biće nam velika čast da ovaj film bude prikazan i na tom festivalu. Kladničanin je pozvao one koje se sećaju perioda kada je komunistička partija donela zakon i zabranila ženama da nose zari feređu, da se jave akademskoj inicijativi i svojom pričom daju doprinos u realizaciji ovog projekta.